Svjatomu Duhu, i ninje i prisno, i vo vijeki vjekova. Amin. Molitva ne usipajušuju Bogorodicu, i prestateljstvak nepreložno je upovanje. Grobi umrtvenije ne udržasta, jakože Bo života mater životu predstavi, vo utrobu vseli sja prisno djevstvenuju. Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Gospodi, ti si sve reči svoje savršio, naredi u zemlji da proizvodi raznovrsne plodove za potrebu i hranu našu. Ti si učinio da su 3 mladića i Danilo hranjeni semenjem u Vavilonu bili svetlih lica od onih odnegovanih u raskoši. Ti sam svoje blagi care blagoslovi semena ova sa raznim plodovima i osveti one koji budu jeli od njih i sluge. Ovo prinesuše ovu slavu tvoju i u čast presvete vladičice naše Bogorodice i u spomen oni koji preminušu u blagočestivoj veri. Ispuni blagi sve spasonosne molbe onima koji lepo spremiše ovi spomen vrši dan da se naslađuje večnih dobara tvojih. Molitvama prečiste vladarke naše Bogorodice, Hrisno Djeve Marije, čiji spomen vršimo i svih svetih tvojih. Jer ti blagosiljaš i osvećuješ sve i sva, Bože naši, tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospodu se pomolimo. Gospode pomiluj. Gospode Isuse Hriste, Bože naš, blagoslovi ovaj hleb i ovo vino, jer si svet svakda, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospode Bože naš, ovo ti prinosimo u slavu i u čast presvete vladičice naše Bogorodice, čijim molitvama pomiluj i spasi nas. Amin. U ime Otca, Amin. i Sina, Amin. i Svetoga Duha, Amin. sve da nije Hristos, na vijeki vekova. Amin. Evo, je. Oživa se na to. Otca, Amin, i Sina, Amin, i Svetoga Duha, i Svetoga Hrisna, i vijeki Svetoga Duha. Amin. Svijati mučenici, Iže dobre stradalčestvo vaše i vjenčavše sja, molite sjako Gospodu, pomilovati sja dušam našim. slava Tebje, Hriste Bože, apostolom, pohvalom, mučenikom radovanije, iže propovje Trojica jedinosušnaja. Isaije likuj, djeva i njego črevje, i rodi sina Emanuila, Boga i čelovjeka, vostokim jajemu, jego že veličajuše djevu ublažaje. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, molitvami Bogorodici milostive, očisti množestva sorešeni naši. Hristos je među nama. Vijeki vjekova. Amin. Molitvami Bogorodici milostive, očisti množestva sorešeni naših. Pomiluj nas, Bože, po velici milosti Tvoje i po množestvu šedro Tvojih očisti bezakonija naša. Nez blagodat Svjatoga Duha nas obra i vsi vzemše krest svoj glas.